Srbi u Crnoj Gori nijesu manjine, tvrdi srpski premijer. Marin Le Pen ne referendum o fregzitu, a u vječitom derbiju košarkaši Partizana savladili su crvenu zvezdu. Ovo su novosti Srpske televizije Dobroveče. U nastavku najvažnije teme koje su obilježile 5. februar. Premijer Srbije Aleksandar Vučić saopštio u izjavi za dan da Srbi u Crnoj Gori nijesu manjina i da to nikada neće biti. U Kosovskoj Mitrovici je uklonjen potporni zid koji će prema planu uređenja vrlo brzo biti zamijenjen novom konstrukcijom. Prištinske vlasti sve vrijeme pokušavaju da od komunalnog pitanja u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice učine inicijalnom kapsulom za započinje i sukoba, rekao direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Ruski ministar inostavnih poslala Sergej Lavrov kazao da je Moskva ispravno postupila što je uvala protiv mjere Evropskoj uniji kao odgovor na evropske sankcije koje su je nametnute. Premijer Srbije Aleksandar Vučić saopštio u izjavi za dan da Srbi u Crnoj Gori nijesu manjina i da to nikada neće biti. On je rekao da je na preskonferenciji prije dva dana nakon susreta sa crnogorskim premijerom Duškom Markovićem napravio lapsus kada je kazao da je na sastanku bilo riječi o položaju srpske manjine u Crnoj Gori. Vučić je dodao da Srbija nikada neće tretirati Srbe u Crnoj Gori kao manjinu jer oni to nijesu. U Crnoj Gori postoji srpska zajednica, a ne nikako srpska manjina. Moguće je da je bio u pitanju lapsus na preskonferenciji, pa je ispalo da sam kazao da su Srbi u Crnoj Gori manjina. To naprosto nije tačno, rekao je Vučić za dan. Inače, iz nove srpske demokratije i socijalističke narodne partije kritikovali su Vučića da Srbi u Crnoj Gori nisu niti mogu biti nacionalna manjina, a srpski premijer je pojasnio da ni on to ne misli. Vučić je naveo i da je sa premijerom Crne Gore Duško Marković bilo razgovora o položaju srpske zajednice u Crnoj Gori radićemo na poboljšanju njihovog položaja jer nam je to u zajedničkom interesu želim da poručim Srbija nikada neće tretirati Srbe u Crnoj Gori kao nacionalnu manjinu jer oni to nisu istakao je Vučić Prema njegovim riječima bilo je govora i o položaju Srba u Crnoj Gori i Crnogoraca u Srbiji, te da će tim povodom dvije države uraditi važne stvari. Na otvore način smo to posmatrali i pošto želimo dalje unapređenje odnosa, mislim da ćemo, kada je to u pitanju, uspjeti da uradimo određene važne stvari, rekao je Vučić. Podsjetimo, poslije razgovora sa srpskim premijerom, Marković je istakao da je Crna Gora bila i ostala snažno posvećena odnosu prema srpskoj zajednici i da je spremna da se bavi njihovim primjedbama. Nijedan član predsjedništva Demokratskog fronta, izuzev Strahinje Bolajića, koji je naš Nikšićanin, nije bio uključen u dosadašnje pregovore i aktivnosti na objedinjavanju opozicijenih snaga, a sve i da jeste prihvatio bi naš predlog o zajedničkom nastupu. Zato napad Borisa Bogdanovića preko demokrata Nikšića na Predraga Bulatovića doživljavamo kao bježanje od odgovornosti i stvaranje jeftine i politikanske atmosfere, etiketiranje svojstvene radu Crnogorske tajne službe s početka 2000. saopštena iz Demokratskog fronta. Kontradiktornosti u posljednjem saopštenju demokrata su jednostavno toliko očigledne da sami sebe demantuju. Prvo, kako to da im Predrag Bulatović nije smetao dok su demokrate sa Demokratskim frontom i ostatkom opozicije formirali vlast u Budvi i Kotoru i, zahvaljujući fleksibilnosti i korektnosti demokratskog fronta, dobili gradonačelniki u ovim gradovima. Drugo upravo je ujedinjena opozicija na čelu sa Predragom Bulatovićem 2002. godine osvojila vlast u deset crnogorskih opština, a zatim, bez obzira na ideološke razlike sa tadašnjim liberalnim savezom Crne Gore, formirala vlast u još četiri opštine. Vjerujemo da je ovo demokratama veoma dobro poznato, tako da njihova i učerašnja matematika, ka nema dodira sa realnom politikom ali svakako ima sa potrebom da svakog opozicijonog političara koji ima preko 35 godina proglase sumnjivim i nedostojnim njihove saradnje. Jučerašnje promovisanje nosioca liste demokrata u Nikšiću bez predstavljanja odborničke liste najbolji je dokaz da u ovoj stranci nikada nisu ni planirali zajednički opozicijoni nastup. Naprotiv, čim je uslijedio naš iskreni poziv za koalicijoni nastup u Nikšiću, Oni su brže bolje organizovali pres konferenciju i najavili samostalni nastup. I još nakon svega demokrate daju sebi za pravo da nas zato što smo poštovali želje građana Nikšića o koalicionom nastupu postave u pozu vinkla, koristeći nesvjesno termine svojstvene određenim uticajnim lobijima oko DPS-a. S obzirom na očigledno političko neiskustvo dobro namjerno ih savjetujemo da ne raspiruju svađu među opozicijom napadajući redom sve opozicione političare, jer su građani Nikšića prepoznali ko se istinski zalaže za smjenu DPS-a, a ko kroz promociju nekih novih životnih i političkih usmjerenja koje nemaju uporište u našem gradu, veoma otvoreno pomaže DPS-u. Od osnivanja demokrata Predrag Bulotović je lider Demokratskog fronta rukovodi najprljavijom tajnom kampanjom, usmjerenom protiv mladih, novih i čistih ljudi koji izazivaju opšte simpatije u Crnoj Gori. Danas je konačno sakrivši se iza saopštenja demokratskog fronta priznao i javno do odnosu na demokrate radi isto ono što bezuspješno evo već dvije godine rade najprljavije službe i paraslužbe crnogorskog režima, kojima su Aleksa Bečić i demokrate rak rana i najveća opasnost. Predraže Bulatoviću očito da ni nakon 30 godina nijesi promijenio poslodavca Svetozara Maravića, kojeg su demokrate nokautirale u budvi, navodi se između ostalog u reagovanju demokrata. Međutim, to što više kleveće, što mi više rastemo, ne zbog nas, već zbog potrebe da konačno jednom za svak da pobjedimo najmračnije i najmonstroznije dijelove ovog sistema, mračne službe, njihove pomagače, i navodne opozicionare koji vuku za nos evo 20 godina časno biračko tijelo opozicije, saopšteno iz Demokratske Crne Gore. Najmlađa politička partija Alternativa izaći će samostalno na izbore koje se u Nikšiću održavaju 12. marta. Tako su se pridružili SDP-u, URI i Demokratama koji također izlaze samostalno, dok će Demokratski front, Socialistička narodna partija i Demos nastupiti zajedno. Ovu odluku smo donijeli poslije propasti pregovara da opozicijone snage formiraju zajedničku listu. Alternativa je podržala tu listu bez ikakvih uslova, ali je i borba za fotelje i privilegije bila jača. Pokušali smo da objedinimo snage u Nikšiću, ali su nas sabotirali u toj namjeri od samog starta. Zato smo odlučili da idemo samostalno, poručili su iz alternative. Republikanski kongresmen Dejna Rora-Bacher, predsjedavajući Odbora za spoljnu politiku u Evropi, uputio je pismo predsjedniku Srbije u kojem predlaže razmjenu teritorija na jugu Srbije za sjever Kosova i Metohije kao rešenje za smjerivanje tenzija u ovom dijelu Balkana. Umjesto negativnih primjera kao što je slanje voza sa provokativnim simbolima na Kosovo možda je bolje i u obostranom interesu da se razmotri razmjena teritorija, što bi rezultovalo većim brojem Srba u Srbiji i većim brojem Kosovara na Kosovu, naveo je Rora Bahjer, a prenosi Blic. Rora Bahjer je u pismu Tomislavu Nikoliću poručio da je ta opcija moguća i da je ne bi trebalo ignorisati. U Sjevernoj Kosovskoj Mitrovici je uklonjen potporni zid koji će prema planu uređenja biti zamijenjen novom konstrukcijom. Na terenu su bila dva bagjera i sve je proteklo mirno. Odbornici Skupštine opštine Sjeverna Mitrovica podržali su jednoglasno novi plan za uređenje prostora sa sjeverne strane mosta. Gradonačelnik Sjeverne Mitrovice Goran Rakić izjavio je na varednoj sjednici Skupštine opštine da će potporni zid koji se nalazi u blizini mosta biti pomjeren i uvučen dva metra prema pješačkoj zoni. Goran Rakić je u obraćanju odbornicima rekao da je to ono što je dogovoreno još 8. decembra i da će taj redizajnirani dio nove strukture biti u stvari zaštita pješačke zone u ulici Kralja Petra, kako niko ne bi vozilo mogao da uđe u pješačku zonu. Rakić je naglasio da građani nemaju razloga za strah i paniku. Juče je ograđivanjem prostora u blizini mosta na Ibru krenula realizacija projekta uređenja pješačke zone. Pitanje uređenja okoline mosta pa i zida dogovoreno je još ranije, ali se posljednjih dana vratilo na pregovarački sto u Briselu. Gradonačelnik Sjeverne Mitrovice, Goran Rakić, izjavio da će već utorak početi izgradnja betonske potporne konstrukcije koja će biti jača od potpornog zida koji je uklonjen i da je bezbjednost građana prioritet. Imajući u vidu da je bezbjednost građana na prvom mjestu, najavljujem da će opština Sjeverna Mitrovica u utorak 7. februara započeti s izgradnjom nove čvršće betonske potporne konstrukcije, Visine 70 cm, širine 120 koja će garantovati bezbjednost građanima opštine Sjeverna Mitrovica, naveo Rakić. Uklanjanje potpornog zida u Kosovskoj Mitrovici je veoma je važan znak koji pokazuje da obje strane mogu da postignu sporozum kada ima političke volje, izjavila je specijalni zaslanic Evropske unije u Prištini, Natalija Apostolova. Svjedoci smo veoma važnog trenutka i voljela bih da pohvalim obje strane za iskazanu mudrost, za jaku političku mudrost, uloženu snagu i intenzivne napore koji su doveli do ovog trenutka, rekla je Apostolova. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da prištinske vlasti sve vrijeme pokušavaju da od komunalnog pitanja u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice učine inicijalnom kapislom za započinjanje sukova. Traži se izmišljeni povod kao što je 2004. godine izmišljen. Kazao je Đurić i poručio da će Srbija usprotiviti se takvom ponašanju i nastaviti da bude odlučna u svojim stavovima. Prema njegovim riječima ključna stvar brislavskog sporazuma nije bilo kakvo komunalno pitanje, već je riječ o uspostavljanju zajednice srpskih opština. Sad odjednom vidimo sve licemerije međunarodne zajednice. Četiri godine ništa se ne radi na stvaranju zajednice srpskih opština, a odjednom mora da se u pola dva noću u Prištini dogovara rešenje jednog komunalnog pitanja, pomjeranje zida, kazao je Đurić. Srbije je prethodnih nekoliko dana bila meta ciničnog plana i intrige, čiji je cilj da stvori političke preduslove za novi pogrom nad Srbima na Kosovu, smatra direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Đurić dodaje da je Srbije dobila rešenje za uređenje mosta koje i sama htjela i predlagala. Ministar za zajednice i povratak u Kosovskoj vladi Dalibor Jeftić je pozdravio postizanje dogovora u vezi sa uređenjem okoline u neposrednoj blizini glavnog mosta u Kosovskoj Mitrovici, ocijenivši da sve to doprinosi miru i bezbjednosti građana. Nakon nekoliko dana pregovora koji su bili izuzetno teški, postignut je dogovor što je najvažnije pomogao je spuštanju tenzija i ujedno otvorio vrata nastavku razgovora oko svih nerješenih pitanja, naveo je Jeftić u saopštenju. Srpski ministar za rad, zapošljavanje i boračku i socijalnu zaštitu Aleksandar Vulin je rekao da nema opravdanja za to što nije formirana zajednica srpskih opština na Kosovu. Kada je riječ o potpornom zidu u Kosovskoj Mitrovici, Vulin je naveo da Beograd drži svoju riječ. Vulin je naveo da će Beograd ispuniti sve dogovore iz dijaloga, ali da nije optimista da će to učiniti i prištinska strana. Nisam optimista kada su pitanu prištinske vlasti, jer da jesam. Pa ovaj sporazum bio posljednut pre tri dana kada su bili predsjednici Nikolić i Vučić doslovce ponudili ovo što je danas prihvaćeno. Ali u ta tri dana trebalo je pokazati da vlada Republike Srbije ne kontroliše situaciju, da je to zapravo unutrašnje političko pitanje takozvane države Kosovo i da Srbi se tim suštinski nemaju ništa. Reakcijom predsjednika vlade, dolaskom u Rašku, okupljanjem svih Srba pod jednu zastavu, na jednom mestu, usaglasno svojom vladom dokazalo se da bez Republike Srbije, da bez vlade Republike Srbije, da bez Srba na Kosovo i Metohiju ne možete rešavati ovakve probleme. Vulin je i poručio da Srbi imaju ključ od mosta. Govoreći o formiranju zajednice srpskih opština, ministar je naveo da nije optimista i dodaje da su Srbi još jednom održali svoju riječ. Ističe da nema opravdanja za to što se ne radi na formiranju zajednice srpskih opština i podsjeća da je to još ranije dogovoreno i da most ili bilo šta drugo nemaju nikakve veze s tim. Šef poslaničkog kluba Srpske liste u Kosovskoj skupštini Slavko Simić je kazao da Srbi na Kosovo i Metohi imaju samo jedan interes, da nametnu ideju mira, suživota i povjerenja. Izrazi očekivanje da će Prištine pokazati interesovanje za formiranje zajednice srpskih opština. Slavko Simić je ovo izjavio reagujući na uklanjanje potpornog zida u Kosovskoj Mitrovici koji, prema dogovoru, treba da bude zamijenjen novom konstrukcijom. Istakavši da sve to pokazuje da ogromna većina Srba sa sjevera Kosova ima visok stepen tolerancije. Simić je i istakao da su najeve koje su se čule prethodnih dana od albanskih političara da će preduzeti jednostrane poteze kako bi srušili zid i zazvale frustracije i strah kod građana. Očekujem da nakon svih ovih dešavanja Priština već jednom pokaže zrelost i odbaci svaki vid provokacije i da pokažu zainteresovanost za ono što je imperativ za srpski narod, a to je ključni oblik organizovanja zajednica srpskih opština, poručio je Simić. Srpska narodna partija zatražila je da se raskine briselski sporazum, ocjenjujući da je sporazum sa Prištinom o rušenju potpornog zida kod Mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici samo još jedna potvrda pogrešne politike koja se vodi na osnovu briselskog sporazuma. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je stav Srpske po pitanju Kosove i Metohije ono što o tom pitanju kaže Beograd i naglasio da u svakom slučaju Kosovo ostaje, ozbiljan problem i treba ga vratiti na nivou Ujedinjenih nacija i rezolucije 1244. Dodik je podsjetio da Republika Srpska nije dala saglasnost da Bosna i Hercegovina prizna Prištinu. Bez obzira što neki to priželjku i priča o Kosovu nije završena jer nema pun legitimitet, nije član Ujedinjenih nacija. Kao Srbin želim da se Kosovo reintegriše u državu Srbiju i da Beograd ima dominantnu ulogu u rešavanju njegovog statusa, kazao je Dodik. Kada je riječ o predstojećim predsjedničkim izborima u Srbiji, predsjednik Srpske je ocijenio da vladuća koalicija ima dovoljno snage da obezbijedi pobjedu svog kandidata. Republika Srpska želi jako i snažnu Srbiju. Narod će imati svoje kandidate i zabraće predsjednika i sa njim ćemo sarađivati, rekao je Dodik ponovio je da vjeruje da će njegovi unuci jednog dana živjeti u zemlji koja će biti Unija Republike Srpske i Srbije. Ministar Rada boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović je poručio u Drakoliću, gdje je obilježeno 75 godina od ustaškog pokolja u tom banjelučkom naselju, kao i obližnjim mjestima Motike, Šargovac i Rudnik-Urakovac, da je 2300 nevinnih srpskih civila stradalo od najekstremnije fašističke tvoravine zvane Nezavisna država Hrvatska. Savanović je naglasio da je NDH bila egzekutor onoga što su prije 150 godina predvidjeli tadašnji hrvatski lideri u ideji i ideologiji rešavanja srpskog pitanja trećinu pobiti, trećinu pokrstiti i trećinu raseliti. Navio je da Srbi kao narod zbog toga moraju podići nivo svijesti i bolje se organizovati kako bi opstali na prostorima na kojima žive. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić je istakao da je Srbi ovakve stvari kao narod ne smiju zaboraviti zarad sebe i svoje budućnosti. A gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić je kazao da su Srbi u Drakuliću i okolim mjestima pobijeni isključivo zbog svoje vjerske pripadnosti, te da je zločin bio dio tadašnje sistematske državne politike fašističke NDH. Prethodno je uspomen hramu svetog velikomučenika Georgiju Drakuliću služeni liturgija. Podsjećamo, Ustaše su 7. februara rano ujutru 1942. godine izvršile pokolje nad crbima u Banjalučkim selima Drakulić, Motike, Šargovac i Rudni Korakovac, a prema dosad prikupljenim zvaničnim podacima ubijeno je najmanje 2300 ljudi, među kojima i 551 dijete. Pomoćnik ministra i načelnik sektora za vanredne situacije u Srbiji Predrag Marić je izjavio da su pripadnici tog sektora uspješno izvršili uništavanje aviobombe za ostali iz drugog svjetskog rata na lokaciji gradilišta Beograd na vodi, bez ikakvih posljedica po imovinu i živote građana. Šest migova koje Rusija poklonila Srbiji stići će idućeg mjeseca ili najkasnije u aprilu, U vazduhoplovni remontni zavod Moma Stanojlović u Batajnici gdje će biti remontovani. Kazano je za Tanjug Ministarstvo odbrne. Remont i modernizacije migova i sastava vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, kao i postojića četiri miga, obaviće obavit će ruski eksperti uz pomoć srpskih stručnjaka. Čita posao Srbiju će koštati 185 miliona evra. Lider ultradesničarskog nacionalnog fronta i predsjednički kandidat Marine Le Pen ponovila je danas u Lijonu da ostaje opredjeljena za izlazak Francuske iz Evropske unije, da će ako bude izabrana za predsjednika države, u roku od šest mjeseci organizovati referendum o tom pitanju, Frexit. Želim da Francuska napusti integristane komande NATO-a, kaže Le Penova. Sudeći po anketama po kojima je favorit u prvom krugu izbora, Le Pen nije mogla da izabere bolji trenutak za početak kampanje, navode svjetske agencije. Ona će se ovog proljeća drugi put kandidovati za predsjednika Francuske. 2012. godine zauzela je treće mjesto na izborima. Američki federalni apelacijni sud je odbio žalbu Ministarstva pravde proti suspenzije kojom je sud blokirao odluku predsjednika Donalda Trumpa o zabrani ulazka u zemlje za izbjeglice i državljane sedam pretežno muslimanskih zemalja. Ministarstvo pravde je podnjelo žalbu na presudu sudije Jamesa Robarta iz Sijetla. Američki predsjednik okarakterisao je kao smiješnu presudu poručivši da će odluka takozvanog sudije biti poništena. U žalbi ministarstva pravde se ističe da je suvereno pravo predsjednika da strance primi u zemlju ili ne, navodeći kao osnovni princip da stranac koji traži prvi ulazak u Sjedinjene države traži privilegiju i nema ustavna prava u vezi sa njenom primjenom. Prema Trumpovoj uredbi u Sjedinjene države bi trebalo da bude zabranjen ulazak za ljude iz Iraka, Sirije, Irana, Libije, Jemena, Somalije i Sudana. Zbog toga u Americi danima traju protesti, a nastao je i haos na aerodromima. Na redu si ostali informaciji svijetom. Američki predsjednik Donald Trump poručio je ukrajinskom predsjedniku Petru Porošenku u telefonskom razgovoru da je spreman da sarađuje i sa Kijevom i sa Moskvom kako bi se riješio konflikt u istočnoj Ukrajini. Radićemo zajedno sa Ukrajinom, Rusijom i svim drugim umješanim u problem kako bi obnovili mir, rekao je Donald Trump, a navodi bijela kuće u saopštenju. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je da je Moskva ispravno postupila, što je uvela protiv mjere Evropskoj uniji kao odgovor na evropske sankcije koje su joj nametnute. Sergej Lavrov je u intervjuu Austrijskom nedeljniku Profil istakao da je Moskva objavila sankcije kao odgovor iz očiglednog razloga i da je morala da pravedno postupi. Turska policija uhapsila je oko 400 osoba za koje se sumnja da su članovi islamske države u operaciji s provedenoj širom zemlje, a među uhapšenima ima stranaca i osumnjičenih za planiranje napada, prenosi AFP pozivajući se na turske medije. Košarkaši Partizana savladili su crvenu zvezdu 86-81 i prekinuli zvezdi niz pobjeda koji je trajao od početka sezone u regionalnoj ligi. Derbi je pokazao zašto je derbi. Duel pun naboja, rezultatske klackalice, bespoštedne borbe, trka za svaku loptu. Obje ekipe uspjevale su na trenutak da odlijepe, ali protivnik je vraćao rezultatsku neizvjesnost. Na kraju se ipak bolje snašao partizan i stigao do zaslužene pobjede. A srpski tenista Dušan Lavić se savladao Konstantina Kravčuka u meču trećeg dana takmećenju u Davis Kupu 2-1 po setu 6-3, 4-6, 6-3. Time je donio četvrti poen za Srbiju, a peti meč se neće ni igrati. Reprezentacija Srbije prethodno se plasirala u četvrt finale Davis Kupa jer je protiv Rusije povela sa nedostižnih 3-0. Ponovo smo s temama u Crnoj Gori. Predstavnici nevladinog udruženja Budi Human i kuće mode i ljepote Zoran uručili su Dijan i Stojanović ček sa konačnim iznosom sakupljenim u okviru humanitarnog projekta Be Human Hair Show. Ček sa iznosom od 13.494 evra Zoran Vukčević, direktor kuće mode i ljepote Zoran, Suad Lukačević, predsjednik Budi Humana i Snežan Ivanović, producent događaja, predali su predsjednici nevladinog udruženja Fenix na ulazu Kica Budo Tomović, a Stojanović nije krilo oduševljenje cifrom koja je prikupljena u okviru ovog humanitarnog projekta. Ona je ekipi Be Human Hair Show poklonila zahvalnici i kazala kako je cilj zbog kojeg je rađen Be Human postignut jer je osim novca koji je uplaćen podstakao kao i na obećanje nadležnih zdravstvenih institucija da će obezbijediti ostatak sredstava za renoviranje odeljenja pediatriske hematonkologije. Podsjećamo bih Human, održajen 22. januara u Hicu Budotomovi s ciljem prikupljanja novčanih sredstava za pomoć oboljelima od karcinoma. Voda u Pljevljuma nije za piće, jer je u toku noći došlo do naglog zamućenja vode sa izvorišta Breznica, saopštana iz Zdravstveno-sanitarne inspekcije. Problem sa mutnoćom vode otkriven je i u Beranama. Iz tamošnjeg vodovoda preporučuju da se voda prije upotrebe prokuvava zbog blage pojave mutnoće. Kažu crnogorski prognostičari, sjutro će biti promenjivo do potpuno oblačo, povremeno kiše ili pljusak uz grmljivinu. Na krajnjem sjeveru i sjevroistoku bit će dosta suvog vremena. Najviše padavina se očekuju toku noći, a u višim planinskim predijelima na sjeveru kiše će preći u susnježici snijeg. Vjetar će biti pojačan jak južni istočni. Jutarnja temperatura od 2 do 13, dnevna od 6 do 18 stepeni. U Podgorici sjutra promenjava obločno, povremeno kiše ili pljusak uzgrmljenom. Vjetar u glavnom gradu za sjutra, kažu meteorolozi, umjeren do jak jugoistočni, a jutarnja temperatura oko 10, maksimalna dnevna do 16 stepeni. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji. Laku noć.